Pa ovo je dobar jedan primjer porodičnog biznisa koji je napravljen sa aspekta različitih djelatnosti, ali koji su komponovani u jednu uspješnu biznis priču. Radi se i oblasti turizma, oblasti poljoprivrede, radi se i uslužne djelatnosti koje se tiču pumpnih stanica, tako da ovo treba bude primjer i izazov za mnoge druge ljude koji su kadri da uzmu stvar u svoje ruke i da sebe i svoje porodice obezbijede egzistenciju i da iskoriste sve one komparativne prednosti koje u tom gradu postoje. Konkretno u ovom slučaju radi se o baru koji zaista ima potencijal upravo za razvoj turizma. Apsolutno, ovo je dobar primjer kojem je Investicioni razvojni fond poklonio posebnu pažnju i ova firma koja ima izvanrednu kreditnu istoriju, nema ni dana kašnjenja, to je jedna preduzetnička porodica koja vodi računa o svakom detalju, a u ostalom i rezultati koje oni postižu kad je u pitanju biznis, govore o tome.